Danas razgovaramo s pročelnicom Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom grada Zagreba, gospođom Romanom Galić. Gospođo Galić, hvala što ste pristali na ovaj razgovor za međunarodni projekt Smart EU, u kojemu sudjeluje naše društvo za komunikacijsku i medijsku kulturu. Pa evo, na početku sam vas htio pitati zapravo za vaše mišljenje kao pročelnice ureda o važnosti medijske pismenosti za sve naraštaje, pa i one koji su najranjiviji, a nekako u njih ubrajamo i naše starije osobe, zar ne? Pa svakako, evo, ja bih vas lijepo pozdravila i zahvalila se što ste me pozvali kao predstavnika i kao glasa onih najranjivijih, a tema medijske pismenosti u vremenima u kojima živimo zapravo postaje sve aktualnija i sve ono za što nam je do nekada bilo daleko i strano postaje nam, neću reći jedini, a u prošloj godini jedini pogled za svijet, u svijet. Stoga mislim da je ova medijska pismenost koja se smatra jednom od glavnih kompetencija 21. stoljeća izuzetno važna, a zapravo izuzetno važna za sve naraštaje i iako ju nekako vežemo za mlađe naraštaje, ono što ste rekli, upravo osobama starije životne dobi treba posvetiti posebnu pažnju i treba njih uključiti u taj svijet za koji su se oni u godini koja je iza nas itekako pokazali kao jedan materijal i jedno dobro iskustvo za cjeloživotno učenje. Tako da smatram da je medijska pismenost za sve generacije, sve naraštaje, a posebno za osobe starije životne dobi izuzetno važna. Kako vam se čine aktivnosti vašega ureda i u kojim ste sve stvarima zapravo zauzeti i što sve vi možete iz svojega ureda i svoje perspektive poduzeti da se medijska pismenost među starijima još i poboljša? Pa evo, mi smo sa nekim prvim koracima zapravo započeli prije 15 godina na projektu Gerontološki centar, gdje smo zapravo osobama koje su ostali u svojim domovima, znači nisu unutar nekih institucija ili ustanova, krenuli sa projektom zadržavanja u vlastitom domu, ali osiguravanja svih onih sadržaja koje bi oni imali da su u nekoj instituciji. Jedan od sadržaja upravo je i sadržaj koji se odnosi na tu medijsku pismenost, jer smo počeli sa edukacijama, sa internet radionicama, sa učenjem svega onoga što, kao što sam rekla, neko ko se veže za našu mlađu generaciju, ali osobe starije životne dobi su itekako za to zainteresirani. Znači, već 10-15 godina provodimo radionice, učimo naše starije, odlično surađujemo sa organizacijama civilnog društva, pazimo da ovim najranjivim skupinama osiguramo i te uređaje koji su im itekako potrebni, imajući u vidu da se radi osobama starije životne dobi koje su nerijetko i one koje su u najvećem riziku od siromaštva, pa onda sadržaj koji im je potrebno, odnosno tableti, laptopi, kompjuteri, sve ono što im je potrebno da bi se i oni uključili u taj svijet, mi kao ured isto tako osiguravamo. Evo, na neki ste način već malo naznačili i odgovor na moje sljedeće pitanje. Dakako da se čini da je kod nas u Hrvatskoj zapravo važnost udruga civilnog društva izuzetno velika, a posebno na području medijske pismenosti, jer nemamo još uvijek sustavno razrađeno niti za one najmlađe, niti za osnovnoškolce, ni srednjoškolce, i kako bismo mogli zapravo s njima sustavno raditi i u školama. Kakva su vaša iskustva zapravo s udrugama civilnog društva, pa i s našim društvom za komunikacijsku i medijsku kulturu? Pa ovako, mi unutar gradske uprave zaista ne deklaratorno, nego stvarno organizacije civilnog društva doživljavamo kao partnere. Partnere u provođenju različitih sadržaja, a posebno sadržaja koji nisu, možda bi rekla, sadržaj ureda kojim se ja bavim i kojeg vodim. Znači, medijska pismenost nije nešto u našem opisu posla, a znamo koliko je ona važna.
izuzetno dobro surađujemo i suradnja se ne svodi samo na financijsku pomoć, nego na ono što je nama važno, a to je da vi podižete kvalitetu života naših sugrađana, u ovom slučaju osoba starije životne dobi, nekako ih držimo u trendu, nudimo im sve one sadržaje koji su im važni, a rekla sam da su im se u pandemiji i cijelu ovoj situaciju u kojoj smo se našli itekako bilo važno da su oni uključeni u te sadržaje, tako da je naša suradnja pa i sa vašom udrugom na izuzetno velikoj razini. Mi smo vam na neki način zahvalni za sve ono što radite za naše najranjivije i posebno za osobe starije životne dobi, uključujući njih u taj svijet. Sigurna sam i iz iskustva znam koliko su vam zahvalni. Evo, za kraj ću samo iskoristiti priliku i zahvaliti vam što je i vaš ured prepoznao važnost ovoga našega projekta Smart EU i što ste nam dali konkretnu potporu i nadamo se jako dobri suradnji onda i na ovom projektu. Hvala vam na ovom razgovoru. Ja bih samo rekla za kraj, ovo je samo početak i mi smo sa strane uprave počašćeni što smo vaši partneri. Ja sam sigurna da će ovakvih projekata biti još i više. Hvala vam puno i ugodno poslijepodne. Hvala lijepo i vama.